Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Prema poslednjim podacima u Srbiji je registrovano 48 novih slučajeva koronavirusa, jedna osoba je preminula, testirano je preko 5000 ljudi. Od 1. juna na sportskim događajima na otvorenom biće dozvoljeno prisustvo publike uz distancu od 1 metra kao i okupljanje na otvorenom do 1000 ljudi, odlučeno je danas na sednici kriznog štaba. Takođe od 1. juna građani će moći da se na lični zahtev testiraju i otkriju da li imaju antitela na koronavirus, a cena tog testa biće 1200 dinara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da trenutno nema najave o pokretanju dijaloga sa Prištinom, kao i da nema ni rokova za postizanje dogovora. Vučić je između ostalog istakao da nema sumnje u to da je odluka Crne Gore da od 1. juna ne otvori granice sa Srbijom politička, ali ističe da Srbija svoju granicu neće zatvarati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 49-godišnjeg JM zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zelenaštvo. Sumnja se da je u prethodnom periodu na ime duga od 250 evra od 42-godišnjeg sugrađanina naplatio kamatu od 600 evra, uzeo putnički automobil marke Renault i zahtevao isplatu još 1640 evra. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. U Staropazovačkoj opštini bez posla je trenutno oko 1500 lica, što je u odnosu na broj stanovnika podatak koji upućuju na to da je u pitanju jedna od opština sa najnižom stopom nezaposlenosti u Srbiji. Veliki broj kako domaćih, tako i stranih kompanija upravo ovde između dva najveća grada u našoj zemlji izgradilo je pogone i zaposlilo veliki broj ljudi, kako iz ove sredine, tako i iz obližnjih opština i gradova. Opština Stara Pazova, koja se nalazi u jugoistočnom delu Srema, predstavlja pogodno tle za investitore koji se za ovu lokaciju između ostalog opredeljuju zbog blizine autoputa Beograd-Novi Sad i Beograd-Zagreb. Prema rečima nadležnih, rapidan razvoj ove sredine uticao je i na doseljavanje, a samim tim i na povećan broj stanovnika. Dobijanjem statusa grada građanima u ovoj sredini, kako kažu, bilo bi olakšano funkcionisanje u nekoliko sfera društvenog života. Jedan od prioriteta lokalne samouprave u prethodnih nekoliko godina bila je borba sa nezaposlenošću, što im je, kako kažu, pošlo za rukom s obzirom da Stara Pazova beleži najnižu stopu nezaposlenosti u Srbiji. Ulaganje u putnu, komunalnu i sportsku infrastrukturu, uređenje ulica i pešačko-biciklističkih staza, povezivanje dva autoputa E70 i E75 s putem van naseljenih mesta od nove petlje Nova Pazova do petlje u Krnješevcima samo su neka od značajnijih ulaganja u narednom periodu, istakao je prvi čovek opštine Đorđe Radinović. Preduzetnici sa teritorije opštine Stara Pazova i ove godine mogu da računaju na jednokratnu finansijsku podršku u iznosu od 50.000 dinara, s obzirom da je opština Stara Pazova raspisala javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava u cilju podsticanja razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica. Ove godine uvećan je ukupan iznos za ovu namenu, te je opredeljeno 6 miliona dinara. Do sada je ovaj vid podrške svake godine koristilo oko 100 preduzetnika. Sredstva se dodeljuju za subvencionisanje troškova nabavke ili polovne nove opreme i mašine, delova, mašina i specijalizovanih alata i repromaterijala i sirovina. Javni poziv je otvoren do kraja oktobra. Povodom Međunarodnog dana nestale dece, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević i osnivač fondacije Tijana Jurić, Igor Jurić, posetili su hraniteljsku porodicu u Staroj Pazovi, koja predstavlja dobar primjer posvećenosti i brige o deci. Porodica Medveđ u Staroj Pazovi se već 12 godina bavi hraniteljstvom. Pored svoje troje biološke dece u proteklom periodu su udomili 20 mališana, od kojih je troje konstantno kod njih od trenutka kada su odlučili da postanu hranitelji. Osnivač fondacije Tijana Jurić smatra da ova porodica može da bude primjer kako da se deca odgajaju i kako da se živi sa njima. Đorđević je naglasio da je porodica osnova društva i govorio o merama države za zaštitu dece od nasilja, tačnije o donetoj strategiji o prevenciji nasilja nad decom. U Staropazovačkoj opštini trenutno ima 42 hraniteljske porodice. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća u subotu 30. maja nastavlja sa prolećnom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Do 7 sati ujutru na dan odnošenja kabasti otpad treba da iznesu meštani Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Prve subote u junu kabasti otpad javno-komunalno preduzeće odnosiće iz naselja u Podunavlju.
Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinska organizacija Crvenog krsta najavili su da će mobilne ekipe ove ustanove tokom nedelje prikupljati krv u više mesta po Vojvodini. Podsećamo vas, transfuzio mobil će sutra, 28. maja, biti parkiran ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi u vremenu od 8 do 14 sati. Sutra nas čeka promenljivo oblačno i nestabilno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevna od 16 do 21 stepena. Zadržava se period sa nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika za hronične bolesnike, a naročito za cerebrovaskularne i osobe sa disajnim tegobama. Kod meteoropata su mogući nervoza, problemi sa snom i glavobolja. Opre se savetuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.